U sali Narodne biblioteke Simeon Piščević u Šidu danas je održana radionica o reproduktivnom zdravlju žena za mlade srednjoškolke, migrantkinje koje se nalaze u prihvatnom centru u Šidu i sve žene. Ovaj projekat podržala je Evropska unija upravljanju migracijama u Republici Srbiji. Cilj ove komponente jeste spajanje i negdje kreiranje jačih odnosa između migranata i lokalnog stanovništva, te smo se stoga danas i okupili ovde danas da saslušamo radionicu o reproduktivnom zdravlju iz razloga što je UNDP u sklopu podrške Evropske unije donirao i određena sredstva Domu zdravlja u Šidu. Na radionici ginekolozi Doma zdravlja Šid savjetovali su žene o načinima i očuvanju reproduktivnog zdravlja u svim životnim situacijama. Današnja ova radionica ima za cilj da podigne stepen približavanja nas i migrantske populacije i da smanji tu neku distancu koja postoji zbog određenih kulturoloških razlika. Vezuje nas da smo ovde na ovom prostoru u isto vreme sticajem nekih okolnosti i što bi rekao Kennedy, isti vazduh koji udišemo. Podrška Evropske unije u upravljanju migracijama u Republici Srbiji unapredila je odeljenje ginekologije kroz donaciju ginekološkog stola i dodatne opreme za pružanje zdravstvene nege. Ovaj projekat je veoma značan za opštinu Šid, inače to je već dugogodišnja saradnja opštine Šid sa UNDP-om. Ispred opštine Šid mogu da se zahvalim na uspešnoj dugogodišnjoj saradnji što u donacijama, što u projektima koje UNDP radio na teritoriji opštine Šid. Cilj ovog projekta je da se podigne stepen razumevanja između lokalnog stanovništva i migranata i kada je zdravstvo u pitanju.